U vječnoj potrazi za inovacijama, Adidas je pronašao sklad između težine, amortizacije i odziva u tenisicama Ultra Boost 21. Stavimo na stranu njihovu iznimnu atraktivnost i pogledajmo građu novih boostica. Prozračno, bešavno pletivo gornjišta Prime Knit Plus obuhvaća stopalo poput druge kože, a uz to Tailored Fiber Placement usmjerava potporu prema sredini stopala. Petni dio gornjišta osigurava savršeno prijanjanje, smanjujući rizik od žuljeva iritacija. Pri izradi ove tenisice Adidas je još jednom potvrdio da razmišlja ekološki, korištenjem Prime Blue materijala recikliranog iz oceanske plastike. Boost tehnologija u potplatu načinjena je od sićušnih TPU kapsula koje zajedno tvore platformu, upijaju pa vraćaju energiju, povećavajući tako efekt odskoka. Na dno srednjeg potplata dodana je nova torsijska opruga koja pruža sigurnost pri doskoku i trenutni prijelaz kad pojurite naprijed. Potplat Stretchweb presvučen je Continental gumom koja pruža vrhunsko prijanjanje na suhim i mokrim podlogama. Uz Adidas Ultra Boost 21 nema više izgovora. Izađite i potrčite!